Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom su propisane mere pomoći privredi u vreme pandemije COVID-19. Uredbom se između ostalog reguliše odlaganje plaćanja poreza koji će na naplatu stići od 4. januara naredne godine. Pravo na odlaganje plaćanja poreza nemaju finansijske institucije, banke, osiguranja, leasing kuće i platne institucije. Država je pomogla i oko 230.000 firmi u kojima radi oko 1.000.000 građana sa 3 minimalca. Lokalne samouprave su također pomagale pojedine privredne subjekte olakšicama i odlaganjem plaćanja taksi. Grad prema velikoj privredi nema ingerencije da pomogne, to je valjda svima jasno, jer poreska politika i finansijska politika je u rukama države i prvi paket pomoći je Ministarstvo financije već realizovalo ili u postupku realizacije i mislim da je država na vrlo adekvatan način u martu, aprilu i maju pomogla celokupnoj privredi. Mi smo oslobodili ugostiteljske radnje i korisnike javne površine onoga što je u našoj nadležnosti, dakle nismo naplaćivali korišćenje javne površine u vreme vanredne situacije, to smo produžili za mesec jun. Država je prebacila određene poreske olakšice za početak 2021. godine kao što je porez na zarade i porez na imovinu, to su takođe lokalni prihodi. Od velike privrede, malih i srednjih i velikih preduzeća imamo informacije da najveći sistemi kao što su Tigar AD i Tigar Tires rade nesmetano. Najpogođeniji su ugostiteljstvo i saobraćaj, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Smanjeni su i prihodi u lokalnom budžetu. Što se tiče prihoda u lokalnom budžetu, mi imamo nešto manje prihode iz ovih oblasti, kao što sam rekao, naknada za uzeće javne površine, prihod od boravišne takse i svi oni prihodi koji su vezani za ugostiteljstvo, saobraćaj, dolazak ljudi. Čak imamo manje prihode i od naknade za gradsko građevinsko zemljište, jer su ljudi u jednom trenutku izgleda zastali sa nekim novim objektima, sad se to polako vraća od prodaja zemljišta, jer nismo raspisivali sve javne nabavke, odnosno sve konkurse koje smo predvideli. Ali globalno mogu reći da je sa šestomesečnim, da tako kažem, izveštajem, to mali pad prihoda reda 4-5% i da će se to verovatno nadoknaditi u drugoj polovini godine, da treba da budemo zadovoljni. Nastavljene su javne nabavke koje su bile stopirane, kaže Vasić, i dodaje da očekuje da uskoro grad dobije dozvolu za izgradnju kupališnog kompleksa, odnosno otvorenog bazena. U toku je prijem tehničke dokumentacije, posle čega će biti raspisana javna nabavka za izvođača koji će raditi otvoreni bazen.